Narodna banka Srbije saopštila je da su građani Srbije u prvom tromesečju ove godine obavili 16,8 miliona kupovina na internetu, karticama i elektronskim novcem, čime je potvrđen nastavak međugodišnjeg trenda rasta, koji u odnosu na isto tromesečje prošle godine iznosi 34,8%. Kada je reč o plaćanjima na stranim internet stranicama, u prvom tromesečju ove godine zabeležen je porast broja transakcija u evrima od 50,1%, odnosno on je bio 3,1 milion, naspram 2 miliona plaćanja koliko je bilo u prvom tromesečju prošle godine. Od mnogobrojnih parafiskalnih nameta koje plaćaju privrednici u Srbiji, najviše primedbi imaju na firmarine. Direktor za konkurentnost i investicije u NALED-u Dušan Vasiljević rekao je da je u tom segmentu urađena reforma, ali da nije izvedena do kraja. Lokalnu komunalnu taksu za isticanje firme naplaćuje lokalna samouprava. Ovu mogućnost dao je zakonodavac u Zakonu o finansiranju lokalne samouprave, gde je u članu 11 predviđeno da Skupština jedinice lokalne samouprave može da uvodi lokalne komunalne takse za korišćenje prava, predmeta i usluga. Za program podrške poljoprivrede iz budžeta grada Čačka u ovoj godini opredeljeno je 70 miliona dinara. Prema rečima gradonačelnika Miluna Todorovića, to je oko tri puta više izdvajanje za poljoprivredu nego pre 8 godina, kada je on došao na čelo grada. To nisu sva sredstva koje su namenjena poljoprivredi. Ukupan budžet za poljoprivredu u ovoj godini je oko 90 miliona dinara. Zvanični srednji kurs iznosi 117,06 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Najmanje 14 jordanskih državljana umrlo je tokom tradicionalnog hodočašća u Saudijskoj Arabiji zbog jake vrućine, saopštili su zvaničnici. Još 17 ljudi je prijavljeno kao nestalo. Iranski crveni polumesec potvrdio je da je 5 iranskih hodočasnika također izgubilo živote, ali nije precizirao kako, prenosi agencija France Press. Jordanski zvaničnici rekli su da se potraga za nestalima nastavlja. Hadž je jedno od najvećih masovnih okupljanja na svetu. Ove godine učestvuje više od 1,8 miliona hodočasnika prema saudijskim zvaničnicima.